Polaganjem cvijeća na spomen obilježja i odavanjem pošte šehidima, poginulim borcima i civilnim žrtvama rata od 1992. do 1995. godine počelo je obilježavanje Dana grada Gradašca i 30. godišnjice bitke za oklopni voz. Sjećanjem na slavne dane odbrane Gradašca i Bosne i Hercegovine, istaknuto je kako je 22. oktobar 1992. godine bio prekretnica u ratovanju na gradačičkom ratištu, ali i šire. Naši borci su svojim nadljudskim naporima uspjeli da zaustave oklopni voz i naravno da ta pobjeda nad ovako jačim agresorom i da podstrek i ostalim pripadnicima armije Republike Bosne i Hercegovine da ustraju i da do znanja da agresor je pobjedio, da se može zaustaviti, naravno da onda posle armija Republike Bosne i Hercegovine prešla iz striktno obrambenih i u oslobodilačka borbena dejstva. Ovo je prilika naravno da kroz odavanje počasti svima onima koji su doprinili da danas živimo u suverenoj, samostalnoj, demokratskoj, cjelovitoj Bosni i Hercegovini, istovremeno prisjećajući se onog što je obilježilo dalju u prošlost, istaknemo i najvažnije infrastrukturne projekte na području grada Gradačac u protekloj godini i da kroz sve to jačamo svoje uvjerenje da će se na temeljima slavne borbe u prošlosti graditi perspektivna budućnost i Gradačca Bosne i Hercegovine kao države. Na svečanoj sjednici Gradskog vijeća upućene su čestitke građanima Gradašca uz želju da ovaj grad i u budućnosti bude lokalna zajednica koja će prednjačiti u privrednom, infrastrukturnom, ekonomskom, kulturnom, sportskom razvoju Tuzlanskog kantona. Drago me da je Gradačac nakon rata, nakon što je bio veden odbrane, postao lider obnove i lider razvoja kako Tuzlanskog kantona, tako i cijele Bosne i Hercegovine. Drago nam je da je Gradačac i danas mjesto uspješnih privrednika, sportista, kulturnih i drugih djelatnika. Djeca koja sam se danas ovdje imala priliku predstaviti nam daju za pravo da vjerujemo da će i budućnost grada Gradačca, ali i Bosne i Hercegovine također biti svjetla i sretnija nego što je to naša nedavna prošlost bila. U povodu Dana grada, najviše priznanje grada Gradašca, Zlatni grb grada, ove godine dodijeljeno je 7. bataljonu 107. Viteške motorizovane brigade, odnosno 2. bataljonu 211. Oslobodilačke brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine za nemjerljiv doprinos u odbrambeno-oslobodilačkim dejstvima i vrijednosti utkane u očuvanje suvereniteta Bosne i Hercegovine. Ova jedinica je izvršila svoju misiju. Odbranila je grad Gradačac, kapiju Bosne i Hercegovine, učestvovala je u odbrani Bosne i Hercegovine zajedno sa drugim jedinicama i drugim saborcima. Gradsko priznanje plaketa Zlatni zmaj dodijeljena je Mirzi Avdičeviću za doprinos u razvoju lokalne zajednice i očuvanju kulturno-historijskih vrednota, te Damiru Iskriću za promociju i afirmaciju pozitivnih vrijednosti. Povodom Dana Zlatnih Ljiljana grada Gradašca, gradonačelnik Edis Dervišagić je upriličio tradicionalni prijem za dobitnike najvećih ratnih priznanja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Jučer je nizom prigodnih sadržaja, posvećenih najmlađim stanovnicima, obilježen Dan Zlatnih Ljiljana Gradašca.